Antićevi dan, 11. po redu, nastavljaju se u ritmu programskih aktivnosti koje smo uspostavili u prethodne 3 godine. To je da se kulturni sadržaj što više izmeste van centra Novog Sada, van ustanova kulture, i to se pokazalo kao dobra praksa i publika jako dobro reaguje na to. Ove godine će pored Kulturnog centra Novog Sada, svečane sale Gradske kuće, programi biti realizovani u Gradskoj biblioteci, u Muzeju Vojvodine, u osnovnoj školi Petefi Šandor, u osnovnoj školi Miroslav Antić u Futogu i u privatnoj osnovnoj školi Miroslav Mika Antić u Novom Sadu. Vi ste svi pre početak preskonferencije dobili detaljan program. Ja bih sad samo izdvojila neke ključne programe koji će se dešavati od 12. do 16. marta. 12. marta imamo svečano otvaranje u Gradskoj kući. Psovke nežnosti je naziv ovogodišnje manifestacije Antićevi dana. Manifestaciju će svečano otvoriti gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Ratomir Rale Damjanović, naš čuveni recitator, će da recituje stihove Miroslava Antića i hor osnovne škole Miroslav Antić će da peva pesme, to jest da peva pesme po tekstovima Miroslava Antića. Imamo tradicionalno 14. marta na pesnikov rođendan posetu grobu pesnika i spomeniku u Dunavskom parku, gde ide delegacija grada Novog Sada i odbora manifestacije. I u petak imamo, za razliku od prethodnih godina kada smo 14. marta dodeljivali nagradu, ove godine smo se odlučili da to bude u petak 16. marta, da svečano zatvorimo manifestaciju, isto u Gradskoj kući. Program se zove Prva ljubav, tu će predsednik Jelušić da održi govor i da uruči nagradu ovogodišnjem laureatu. Grupa Šmiranti će da izvede recital i imat ćemo duo gitara braće Krstić koji će da isto učestvuju u programu.